zahtjeva. I ja sam se zadržao tamo do 6. aprila, kada sam se ponovo obratio sa prozora Skupštine Bosne i Hercegovine. I 6. aprila, negdje oko podne, kad je već bilo jasno da Evropska zajednica prihvatila i priznala Bosnu i Hercegovinu, mi smo sa grupom građana krenuli prema jednom drugom prostoru, prema Holiday Innu. Sa mnom je bio u društvu i Oskar Danon, Tomas Bremer i mnogi drugi, i građani Sarajeva. S druge strane, od Muzeja revolucije dolazili su rudari iz Zenice, borna kola policijske stanice su već pucala na 4 ili 5 isprat Holiday Inna. Krenulo se jednostavno na jedno zmijsko gnijezdo koje je u tom času bilo razbijeno.